Periodični skandal kod Janševića, zašto se Ena nije pojavila na pomenu pokojnog Mihajla? Šok, skandal. Na pomenu Mihajla Janševića se Ena Janušević nije pojavila, a da li je ovo pravi razlog? Ožalošćena porodica pokojnog Mihajla Janševića, koji je oduzeo sebi život u 27. godini, 25. decembra prošle godine, pokupila se danas na grobu 40 dana od kada on je umro. Marko Janjušević Janjuš zbog pomena pokojnom bratu napustio je reality Elita 7 kako bi došao u Prijepolje. Kako bi došao u Prijepolje, a ono što je sve iznenadilo jeste što Ena Janjušević nije pojavila na pomenu. Da podsjetimo, Ena Janjušević se pojavila na sahrani pokojnom Mihajla Janjuševića i nekadašnjem izabraniku dala puno podršku u teškim danima. Međutim, danas na pomenu na porodičnom groblju se Ena nije pojavila, a nije ni poznat razlog zbog čega. Postavlja se pitanje da li je Ena ljuta na Janjuša zbog velih akcija sa Anelom nakon povratka u realitiju, posle sakrane najmlađeg brata, ili je u pitanju nešto drugo, ostaje nam da saznamo. Dobro.